يا أمة الإسلام بشرى لن يطول بك الهوان قد لاح فجرك باسما فلترقبي وعني يا أبتا أني أبغي وجه الله بلغ عني يا أبتا أني أبغي وجه الله إن أرضى. Nema apsolutno nikakve sumnje da su dakle ti demokratski izbori vezani za parlament ili za predsjednika države i tako dalje, da nisu dozvoljeni zato što se na taj način dakle u stvari glasa za one ljude koji će sutra činiti jasne i otvorene kufrijate i širkijate, koji će odmah nakon toga sutra stati i zakleti se prije svega pred tagutom, a tagut to je svaki zakon koji je oprečan Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. To je prvi dakle kufr i širk koji će učiniti svako od njih koji uđe u parlament. Zatim nakon toga rasprave koje će se voditi u parlamentu i kufrijati o kojima će se raspravljati, jer dozvoljeno ono što je Allahove vjeri haram i suprotno je haram ono što je Allahove vjeri halal i tako dalje i tako dalje. Dakle apsolutno nema sumnje da je to haram, da je to kufr. أني أبغي وجه الله بلغ عني. Ove stranke bez ikakve sumnje počivaju na kufru i širku i njihove osnove su dakle osnove kufra i širka. U suprotnom dakle da nisu osnove kufra i širka, da su osnove šerijata, ne bi dakle ni postojale. Normalno, što ne znači da ćemo svim pripadnicima te stranke presuditi dakle kufrom, to ne znači, već ćemo nakon toga razmotriti šurute i mevanije, prepreke i uvjete i da li među njima ima oni koji su ušli u tu stranku i negiraju takve stvari i ne upadaju jasan i otvoren kufre i tako dalje i tako dalje. Jer draga braćo, kada ulema između ostalog govori, kada šejh Ali Hudajri i šejh Ahmed Halidi kada govore o propisu parlamentaraca, oni koji uđu u parlament, kažu između ostalog, spominju treće stanje u kojem je onaj koji ulazi u parlament mubtedija, novotar, a nije kafir. Kažu, ako uđe u parlament bez zakletve, ako uđe u parlament bez zakletve, dakle ne zaklinje se pred tagutom i zatim nakon toga glasa i pobuni se protiv svakog propisa i svakog zakona koji je oprečen Allahovom subhanahu wa ta'ala zakonu, buni se, protiv je i napušta dakle takva mjesta kada se čini kufr i širk. Kažu dakle, ako takav čovjek tako postupi, onda nije kafir, ali mubtedi, ali novotar. Normalno ovo je ako se desi i ako stvarno u praksi takve osobe nema. Takve osobe danas dakle posebno na našem području takve osobe nema, zato što su taguti obavezali da se svaka osoba koja ulazi u parlament zakune pred njihovim tagutom. Ali kažem, kada mi se i tak ovi šejhovi kažu, ovo spominje dakle između ostalog šejh Ahmed al-Halidi u svojoj knjizi Al-Idahu wa Tabin fi hukmi man shakka aw tawaqqafa fi kufri ba'd at-tawaghit wal murtadin, a predgovor ovoj knjizi dao šejh Ali Hudajr. Dakle, ipak ova ulema kaže, ako ima takvih ljudi, onda im ne sudimo kufrom. Isto tako, ako ima i onih ljudi koji su ušli u stranku i negiraju takve stvari, negiraju osnove na kojima počiva ta stranka, zatim nakon toga negiraju prilikom svakog sastanka njihovog kojeg normalno svaka stranka ima, negira svaki kufr i širk koji se dakle desi pri tom sastanku i tako dalje, onda za takvu osobu ćemo reći dakle da je mubtedija, zato što je same stranke su novotarija prije svega, ali dakle nećemo za takvu osobu reći da je kafir. Ali opet nađite mi takvu osobu, iako je zaista dosta teško da se pretpostavi da ima takve osobe, ipak radi se o meseli tekfira, o meseli dakle u kojoj se čovjek izvodi iz islama i zato dakle idemo do zadnje solucije i zadnje dakle mogućnosti i vodimo računa o tome da nikoga ne izvedemo iz Allahove tebareke ve taala vjere osim da je to zaslužio. Dakle, što se tiče stranki nema govora, ali ovo sam napomenuo pošto možda neko pomisli da kada donesemo sud jednoj stranci da to ujedno znači i sud svim tim ljudima koji potpadaju pod tu stranku. Ne, dakle pravimo tefsil, detaljno pojašnjenje po pitanju ljudi koji su dakle članovi te stranke, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna.
أبتا أني أبغي وجه الله بلغ عني. Nema sumnje da onome što ukazuju šerijatski dokazi i govor uleme jeste da osoba koja počini veliki širk, da se takva osoba naziva mušrikom prije uspostave dokaza. Čak i da prije nego što mu neko pojasni. On samim činjenjem širka, govorimo o velikom širku, obožavanju drugog mimo Allaha tebareke ve taala, samim činjenjem širka on dobiva ime mušrika. Pa makar niko dakle ne uspostavio nad njim dokaz. Jer je Allah tebareke ve taala nazvao mušricima prije nego što je nad njim uspostavljen dokaz. Allah tebareke ve taala kaže: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Ako ti dođe neko od mušrika, a će obrati pažnju, od mušrika, i zatraži od tebe zaštitu da čuje Allahov govor, znači da nije čuo, želi da čuje od poslanika Allahovu knjigu, Kur'an, da mu prouči poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da vidi hoće li primiti islam ili neće. فأجره, daj mu zaštitu. ثم أبلغه مأمنة. Zatim ga otprati na njemu sigurno mjesto, ako ne povjeruje, ako ostavi. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. To je zbog toga što su oni ljudi neznalice, ljudi koji ne znaju. Znači prvo ga je nazvao mušrikom, prije nego li došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Prije nego došao da čuje Kur'an. Allah dželle ve ala ga je nazvao mušrikom jer je činio širk, obožavao drugom mimo Allaha tebareke ve taala. Zatim isto tako Allah tebareke ve taala je nazvao kafirom Belkisu. Prije nego li je došlo pismo Sulejmana alejhi salam. Innaha kanat min qaumin kafirin. Bila od nevjerničkog naroda. Prije dakle nego je Sulejman alejhi salam uspostavio dokaz nad njom. Ona je bila kafir i mušrik. Zašto? Zato što je činila veliki širk. Obožavala drugog mimo Allaha tebareke ve taala. Obožavala sunce i tako dalje i tako dalje. Dakle samim činjenjem, a govor uleme, posebno uleme Nežda, po ovom pitanju je opširan i oni su upravo živjeli u vremenu kada je bila ova fitna i detaljno su govorili o ovim stvarima. Detaljno su govorili o ovim stvarima. Ali ono što je problem, ljudi misle, ako ti kažeš za njega da je mušrik, da si mu zapečatio džehennemom. Ne, to ne mora da znači. Džehennem biva onda kada se uspostavi dokaz. Tada. Znači ima razlike između tekfira imena i tekfira kazne. Ove dvije stvari moraju da se razluče. Da se napravi razlika između tekfira imena i tekfira kazne. Što se tiče tekfira imena, da mu daš naziv mušrika ili kafira, to mu daje samim činjenjem velikog širka kad obožava drugog mimo Allaha tebareke ve taala. Čovjek kad vidiš pored turbeta i znaš da moli umrlu osobu koja je zakopana, ti mu kažeš ovaj je mušrik odmah. Mušrik. Makar mu ne pojasnio. Mušrik je, dobio ime mušrika. Ako nije imao niko da mu pojasni, Allah tebareke ve taala kaže: "Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Mi nijedan narod nismo kaznili sve dok mu poslanika nismo poslali. Allah dželle ve ala neće da ga kazni. Već je na sudnjem danu da mu postavi ispit. Pa se im naredi da uđu u vatru. Pa ako se oni odazovu, vatra će biti hladna i spasonosna i ući će u džennet. A ako se oni suzdrže i odbiju, onda će ući dakle u vatru. Ali dakle ovdje Allah kaže: "Wama kunna mu'adhibin." Nećemo ga kazniti. Allah nije rekao nećemo ga nazvati mušrikom i tako dalje. Ne, nego nećemo ga kazniti. Dakle ovdje se radi o kazni. Ima razlike između davanja imena i između određivanja kazne, da kaže taj čovjek u džehennemu i tako dalje i tako dalje. Ne. I zato mi kažemo, ako znamo osobu koja čini širk Allahu tebareke ve taala, mi kažemo da islam i širk su dvije nespojive stvari koje nikada ne mogu da se nađu zajedno. Ako ima jedna stvar, nestaje druga stvar. Ako se nađe širk, nestaje imana. Ako se nađe iman, onda nema širka, ne može da ima širka. Ako se nađe opet širk, ubaci se širk, opet nestane imana. Obriše ga širk, pobriše, uništi jednostavno iman. Ne mogu ove dvije stvari da se spoje. Ali dakle ovo je problem. Znači pojedini ljudi misle, ako kaže za njega da je mušrik, da si mu ti zapečatio džehennem. Ne. Već kažemo, ako je protiv njega uspostavljen dokaz, takav je čovjek mušrik i na dunjaluku, i na ahiretu i bit će vječno u džehennemu, a ako se nad njim nije uspostavio dokaz, on je mušrik činjenjem širka. Ali na sudnjem danu Allah nikome neće učiniti nepravdu i Allah tebareke ve taala će im postaviti ispit. Ko dakle položi taj ispit, ući će u džennet, a ko ne položi, ući će u vatru. Allah tebareke ve taala neće učiniti zulum nijednom čovjeku. A ovo je opet, kažem, kada se govori o obožavanju drugog mimo Allaha tebareke ve taala. Ne govorimo o stvarima kufra. Ne govorimo o stvarima kufra. Čovjek uradi kufru i tako dalje, gdje trebaju da se gledaju prepreke i tako dalje. Opet ako se ne radi u jasnom i očitom kufru, imaš jasan i očit kufra gdje nema ti da gledaš prepreka. Osim da gledaš da nije čovjek lud eventualno, da nije poludio i tako dalje. Na primjer, osoba opsuje Allaha, Allahovu vjeru, poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
To nema prepreka. To ne smiješ da zastaneš. Onaj ćafir, jevrej, zna da mora da poštuje Musa a.s. Kršćanin zna da mora, iako ne radi tako, ali zna da mora da poštuje Isa a.s. Tako i taj koji psuje, on zna da mora da poštuje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. On u dubini svoje duše, on to zna. I nema tu dakle prepreka. I tu ne možeš da zastaneš. Tu ne smiješ da zastaneš. Ne možeš tu da zastaneš. Jer ga Allah protekfirio. Poslanik ga protekfirio. Čitav umet ga protekfirio. Složio se umet na tome. A ti da zastaneš kada je on dakle u pitanju. Nema tu dakle zastajanja. Ali u cjelini dakle, onaj koji zastupi suprotno mišljenje kaže mu da griješi. Onaj koji opravdava u tim stvarima i kaže da treba da se uspostavi dokaz, kažemo za njega da griješi i pojasnjamo mu se dakle njegova greška, a ulema nijekom slučaju nije tekfirila takve. Možda se kaže da je upao u irđa, ne da je murđija, da ima šubhu irđa, a ne da je murđija i tako dalje. Da ima šubhu irđa, jer murđije dakle generalno pravdaju neznanjem. Šta god da čovjek uradi, kufr, širk, Allahu te bare, obožava druge, oni pravdaju. Ne, dakle nije mušik dok mu se ne pojasni, dok mu se ne uspostavi dokaz i tako dalje. أني أبغي وجه الله بلغ عني يا أبتا أني. Ova mesela je novonastala mesela. Zašto je novonastala mesela? Zato što nikad u islamskom ummetu nije bilo te situacije da muslimani nisu mogli se parniče prešerijati. Nije bilo te situacije. Sve do pada turske vladavine, osmanske vladavine, nije bila takva situacija da muslimani nisu mogli se parniče prešerijatom. Čak šta više Tatari kada su osvojili Bagdad, kada su upali u Bagdad i kad je pao dakle abasijski hilafet, opet muslimani su postavili šerijatske sudnice gdje su mogli se parniče pred Allahovim sudom. Opet čak i turska vladavina, pošto normalno već onaj zadnji dio, dosta poduži dio turske vladavine, već to nije bio hilafet. Već su oni mnogo prije nego što je pala sama ova turska vladavina, znači 1924. Oni su od 1870. neke godine već bili uveli francuski zakonik u kaznenom pravu. Uveli francuski zakon u kaznenom pravu. Kad više nisu sudili po Allahom te bareke ve taala šerijatu. Iako je to bilo normalno jedan dio šerijata, ali propisivanje zakona, makar je bio jedan zakon, izvodi čovjeka iz vjere. Makar to bio jedan zakon. Zato kažem, ova mesela je novonastala mesela. Ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame do pada turske vladavine uvijek je bio u stanju da se parniči pred šerijatom. Onda je nastupilo ovo vrijeme u kojem ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame u određenim situacijama i zemljama nije bio u stanju da se parniči pred šerijatom, pred Allahom te bareke ve taala sudom. Pa se dakle ulema razdvojila na dva dijela. Današnja ulema razdvojila na dva dijela. Da li je dozvoljen takav vid parničenja ili nije dozvoljen takav vid parničenja? Pa jedan dio uleme, čak što više stalna komisija za fetve, na čelu sa šejhom Bin Bazom, šejh Abdurrahman Barrak, šejh Midhat al-Farraj, šejh Abdurrahman Mahmud i još puno njih dozvolili ovu stvar. Dozvolili ne svrstavajući ovakav vid parničenja u tehakum ila tagut. Smatrajući da ovo ne potpada pod tehakum ila tagut. Ne spada. Da ovo ne spada u parničenje pred tagutom i na osnovu toga su im dozvolili. Oslanjuju se normalno na ajete gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže yuriduna yatahakamu ila tagut. Oni žele da se parniče pred tagutom. Znači žele to, hoće. Oslanjuju se na povod objave ovog ajeta kada se dakle čovjek odbio da mu se sudi pred poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, već tražio sud taguta Ka'ba ibn Ašrafa i tako dalje i na osnovu toga dozvolili ovu stvar. Zastupili ovaj stav. Dok je s druge strane drugi dio uleme, poput šeha Ali Hudajra, Ahmeda Halidija, Nasir al-Fahda, Ulvana, Abdullaha Sada i još dosta drugih šehova, Abdullaha Bunejmana, bili stava da ovo nije dozvoljeno. I da to ipak spada u parničenje pred tagutom. Pa se dakle ulema podvojila na dva dijela. A opće je poznato kod ehli sunnata wal džemata da nema tekfiranja u meselama u koje se ulema razišla. Dakle, nije dozvoljeno da čovjek tekfiri ako se ulema raziđe u određenom dakle stavu. Nije dozvoljeno tekfiriš onomu koji zauzme suprotan stav. Ako se ulema razišla po pitanju ostavljača namaza, nije ti dozvoljeno da tekfiriš onoga koji je rekao da ostavljanje namaza nije kufr. I ostalim drugim meselama, puno je njih gdje se ulema razišla ili određena stvar kufr ili nije kufr. I na osnovu toga, dakle,
kažemo da nema tekfiranja, kada su ulema, onaj ko drži do uleme, nemamo šta da radimo ljudima koji su protekfirili ulemu. Nemamo šta da radiš sa njim. Jer i nije mudrost prije svega Allah tebareke ve taala da čitavu ulemu odvede u zabludu, a kamoli u kufr. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Lan tazala ta'ifatu min ummati qa'imatun bi amri Allah, la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah wa hum ala zalik." Uvijek će postojati spašena skupina, Ta'ifa al-Mansura, koja će bdjeti nad Allahovom vjerom i koje neće škoriti oni koji se suprotstavljaju, niti oni koji ostave na cjedilu, sve dok ne dođe Allahova tebareke ve taala odredba. Šta je ovdje Ta'ifa al-Mansura? Imam Buharija, Imam Ahmed ibn Hanbel, Ali ibn Medini i još puno druge uleme kažu to je ulema. Ta'ifa al-Mansura je ulema. Dakle, Allah tebareke ve taala Allah je obećao na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve selleme da će ulema uvijek biti do sudnjega dana, da će uvijek postojati uleme, da neće biti tog vremena u kojem nema uleme. Znači uvijek će biti, stalno će biti. I neminovno je da bude ulema, jer je ulema Allahov dokaz protiv svojih robova. Allah tebareke ve taala putem uleme uspostavlja dokaze protiv svojih robova. I zato je nemoguće da ummet, kaže poslanik sallallahu moj se ummet neće složiti na zabludi. Znači na zablude, da ne govorimo na kufru. A ko spada prije svega ovaj ummet? Ne spadaju tu prije svega ovi obični ljudi, džahili i tako dalje od muslimana i novotari. Već u prvom redu spada ulema. U prvom redu spada ulema. Može pogriješiti jedan učenjak, dva i par njih, pa čak šta više da Allah sačuva i otići u kufr. Ali da svi odu, kao što oni smatraju, da svi odu u kufr i zabludu, to ne može. Znači ni šerijatski, ni logički, ni u kom smislu. Ni šerijatski, ni logički. Šerijatski zbog ovih dokaza, a logički što rekao smo dakle, da je ulema dokaz Allaha tebareke ve taala protiv njegova stvorenja, a dodatno to znači ukazuje kad ulema otišla u kufr, znači da ispada je Allahova vjera teška. Znači ako ulema nije mogla da skonta Allahovu vjeru i pogriješila ulema otišla u kufr, znači šta je onda s ovim običnim ljudima, običnim svijetom? Ulema. Onda po njihovom koliko to godina nema uleme? Znači po njihovom ispada da ima puno godina kako nema uleme, jel da? Bin Baz otkad je bio? Ova fetva je davna, da su oni dozvolili ovo sva. Znači nema uleme. Ovi su isto tako bili jer nisu tekfirili Bin Baza. Tako da na ovom stavu nije niko od učenjaka. Sad, ko voli, ko želi da ispadne, da istupi ispred svih učenjaka, ti nema šta da mu radiš. Kome Allah tebareke ve taala želi fitnu, ti nema šta da mu radiš. I zato su selefu salih govorili, boj se da dođeš sa nekim stavom, sa nekim mišljenjem, nemaš prethodnika u njemu. Niko nije iza tebe. Kako znači da kad ti dolaziš sa stavom, a iza tebe nemaš jednog čovjeka od učenjaka? Nemaš čak šta više, možda od daja, osim da nabrojiš na pola ruke jedne ruke, ne na jednu ruku, nego pola jedne ruke, i opet znači ti da zastupaš tako ovaj stav. To nije ništa drugo osim uđb, umišljenost. Da čovjek umisli o sebe poput šejha Muhammeda ibn Abdul Wahaba, da je u takvom vremenu kad su svi mušrici i kafiri, a on je taj koji je poslao do Allaha subhanahu wa ta'ala da spašava umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Čitava je ulema zaglavila u zabludu, u kufr, a on, znači poput šejha Muhammeda ibn Wahaba, čak što više gore stanje. Za vrijeme šejha Muhammeda ibn Wahaba imali uleme, postojale uleme, ali nisu bili u stanju, neki su se povukli, nisu bili u stanju da govore i tako dalje. I imate puno pisama i dobro su nije kad se šejh Muhammed ibn Wahab obraća određenim učenjacima. Pa piše tom i tom učenjaku od alima Jemena ili od alima tog i tog mjesta Iraka i tako dalje. Imalo je uleme. Znači čak i za vrijeme šejha Muhammeda ibn Wahaba. A oni danas smatruju da nema dakle uleme. Zato ne ulazi dakle u tefasir, u detalje ove mesele, gdje je, šta je. U cjelini znači onaj ko drži danas da ima uleme, dovoljno je da zna da se ulema Ahl Sunnata wal Džemaata različna po ovom pitanju i da sustegne svoj jezik. Da sustegne dakle svoj jezik od govora ili upadanja u aird, u čast učenjaka. Jer vallahi je ulema selefu saleha govorila da je luhumul ulema masmume, meso učenjaka otrovno. Meso učenjaka otrovno. Nije jest gibet učenjaka, nije kao gibet običnog čovjeka. A kakav je tek slučaj sa tekfirom učenjaka? Ti protekfiriš čovjeka koji je dakle alim, koji je učenjak. I zato je meso učenjaka otrovno. I Allah tebareke ve taala iskušava takve ljude, a najveći musibet koji Allah tebareke ve taala iskušava jeste da taj čovjek da mu umre srce, zamre srce. Ne mora to biti dunjalučko iskušenje. Najveće iskušenje je iskušenje u vjeri. Allah tebareke ve taala ga iskuša time što njegovo srce umre i zatim nakon toga više ništa mu ne koristi. Ni savjeti, ni opomene, ništa drugo. On se dakle umislio i šta god da mu pričaš, da mu govoriš, za njega to jednostavno ne koristi. Ako Allah tebareke ve taala želi fitnu, nemaš ništa da mu radiš.
أني أبغي وجه الله بلغ عني يا أبتا أني أبغي. Mi smo, braći, sami znate čim je počela fitna. Čim smo vidjeli da kormilo polako izmiče iz ruku. Počeli da upozoravamo i da govorimo o ovim stvarima. Pokušavali smo prije svega da to ide sa dokazima, iznošenjem dokaza, govorimo o ovim stvarima i tako dalje i tako dalje. Uspelo što je uspelo, što nije, nije, Allah je taj koji upućuje. Na nama je da pojašnjavamo, a Allah je taj, tebareke ve taala, taj koji upućuje. Poznat je stav ehli sunnata vel džemata prema novotarima. Čak šta više, žestok stav prema novotarima koji su bili blaže novotarije od ove novotarije. Poznat je kakav je bio njihov stav, izolacija takvih ljudi, nekontaktiranje sa takvim ljudima i tako dalje i tako dalje. Onaj ko sjedi sa njim ne može biti osim jedno od dvije osobe. Ili se slaže sa njima o njihovim meselama, da je zajedno sa njima, onda je njihov, ona je od njih. Ili pak da se ne slaže sa njihovim mišljenjima, a da sjedi sa njima, onda je to neispravno. Onda je to neispravno. Kako, na primjer, ako nisi njihovih stavova, kako možeš da sjediš sa njima kad dobro znaš da oni jednostavno nama prijete šehijskim akcijama sutra kad bude te neke njihove države. Da će raditi među nama šehijske akcije. Kad oni jedva čekaju da dobiju malo snage i moći, da porobe naše žene, našu djecu, šta ja znam i tako dalje i tako dalje. Bilo koja osoba, čak da nije njihovih stavova, znači naših je stavova, bez obzira o kome se radi, da nije njihovih stavova, ali samo da se druži sa njima, dovoljno je da to bude sebe, da se takva osoba izoluje od strane nas, da se bojkotuje. Jer ne možemo, kako možemo, što kažeš, oni s jedne strane, znači tekfire svu našu ulemu, od prvog do zadnjeg, tekfire sve muđahide, ako ništa drugo, bar generalno, pojedinačno možda ne sve, ali u cjelini generalno kažu da su ovaj kafiri. I kako možemo na osnovu čega nakon toga on tekfiri Allahove eulija, odabranike, štićenike, a mi smatramo ulemom i najdobranijim dijelom umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, znači batil haq, ne može ni u koju ruku. I zato ja sam tražio dole od braće, kad se jedan dečko malo odvojio kad je počeo, ja sam prije svega razgovarao sa njim. Otišao sam kod njega, jednom sam bio kod njega, rekao je da nije imao dokaza, treba se sakupiti dokaza, u redu je, dao sam ti, evo rekao koliko ti treba, 10 dana, dao sam mu 10 dana, čak što više, prošlo je 20 dana, nakon 20 dana ponovo sam otišao, pitam ga, kakav je tvoj stav prema ulemi, kaže, nema da mi ispituješ što je bidat. Ne, rekao, to nije bidat. Ne možemo biti zajedno. Ako za tebe ovi ljudi kafiri, taguti, a za mene Allahove eulija, onda ne možemo biti zajedno. I to nije bidat. Kad nije htio da se vrati u tih stavova, ja sam jednostavno rekao da smo završili sa njim i tražio sam od sve braće i braći sam bio rekao, od sve braće sam apsolutno tražio da bojkotuju takvog brata. Da bojkotuju takvog brata, prije svega radi njegovog hajra. Prije svega ne bi li se vratio, promislio malo, preispito. Ne želim da se nama ništa pripisuje od toga, da posle nakon toga neki jedva iskoriste priliku, eto, kako smo mi ti koji učimo tim stvarima, poučavamo tim stvarima i jednostavno presekli smo tu stvar. Ne može to, subhanallah, ne može. Ako je već svestan njihove novotarije, zablude, ako nije svestan ili smatra na haku, na istinu, onda treba da se porazgovara, da vidimo. Ali ako je čovjek svjestan, znači njihove zablude i kaže da oni griješe, a zatim nakon toga sjedi sa njima, onda tu nešto neispravno. Kako može sa ehlul batil da sjediš, znači oni tekfire tvoju braću, a stavi braću naši smo ovdje, mi smo sitna riba. Pa tekfire ulemu, tekfire muđahide. To su najdobraniji Allahovi robovi. Mi smo manje više, nije za nas veliki problem. Aha, nas tekfiri ili ne. Ali tako pitanju je ulema. Jer odbrana uleme jeste ibadet Allahu tebareke ve taala. I zato poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže između ostalog da jedan čovjek kažnjen u svom kaburu sa 100 bičeva, pa mu zatim nakon toga umanjena kazna. Molio i dobio Allahu da mu se umanji kazna, pa mu umanjena kazna na jedan bič. Pa je upitao zašto ste me kaznili. Pa su mu rekli, zato što si jedan klanjao namaz bez abdesta, bez tahura, čistoće, i druga stvar, zato što si prošao pored mazluma i nisi ga pomogao. U ovakvom situaciji ulema i muđahidi su mazlumi i tebi je dužnost i čast da odbraniš čast tvoga brata. Ako te već smatraš bratom, ako za tebe to daja i šejh i učenjak, tebi je obaveza i dužnost da braniš čast tvoga brata. A posebno kad se radi o učenjacima. Ako ti prešutkuješ takvu stvar i čutiš, ti si saučesnik. Ti si apsolutno saučesnik i što god on govori, apsolutno i ti snosiš taj grijeh. Ako si u stanju i možeš da braniš njegovu čast, pa ne odbraniš njegovu čast, vallahi ti si saučesnik sa takvim čovjekom. Ti si saučesnik sa takvim čovjekom. Bojko znači apsolutno nemaš nikakvih kontakata sa njim. Ni selam, ni ništa. Jednostavno prolaziš po njega kao pored stuba. Kao da ga ne vidiš, kao da ga ne primećuješ, shvataš?
On ostaje, dakle, brat u okrilju islama. Ali, dakle, što se tiče te novotarije i stava kojeg zastupa i tako dalje, on zaslužuje da bude bojkotovan, ali, dakle, oni dalje, ne kažemo da je on Allah sačuvao džehennemlija i da ko završi u vatru i tako dalje, ne. Dakle, on je novotar. نسي الناس طريق النصر حسبوا يأتي في يسر نسي الناس طريق Ovo je problem kod određenih ljudi, kod određene braće. Ne shvataju termine šejha Muhammad ibn Wahaba. Ne shvataju termine. Ne shvataju da i šejhul Islam ibn Taymije i Muhammad ibn Wahab, da oni prave razliku između dva kufra. Između kufra imena i kufra kazne. I ne znači ako šejh Muhammed Wahab kaže, nismo ih tekfirili, da su oni smatrali njih muslimanima. Ne, nisu ih tekfirili tekfirom kazne. Oni su kod njih mušnici. Oni su kod njih mušnici samim činjenjem širka. Ali nisu ih tekfirili. Nisu na njih spustali propis tekfira kazne na sudnjem danu. Da će biti kažnjeni na sudnjem danu. I zato imate njihove fetve, druge fetve, unuka, sinova šejha Muhammeda Wahaba, Abdullah i Husein, kad su bili pitani onim ljudima koji su preselili prije pojave dave šejha Muhammeda ibn Abdul Wahaba, kad su oni govorili, mi njih ne tekfirimo. Ali kaže, ne smatramo ih muslimanima. Zato što cilja tekfir kazne. To je to. Zato što cilja tekfir kazne. A ne cilja, dakle, tekfir imena. On je kod njega dobio ime da je mušrik, da je kafir. A kad kaže ne tekfirimo ih, dakle ne kažemo, zato što nad njim nije bio uspostavljen dokaz. Kažu, ako nije uspostavljen dokaz, mi ih ne tekfirimo. Ali kaže, ali to ne znači da ih mi smatramo muslimanima. Nisu donijeli nad njim sud tekfira kazne. Kad napraviš razliku dobro između ove dvije stvari, tekfira imena i tekfira kazne, završena stvar. Ove dvije stvari. I detaljnije, ako vrati se na onu knjigu Pravdanje neznanje pod lupom šerijat od šejha Mithat al-Faraža, imate posebno poglavlje koje govori o ovim stvarima. Posebno šejh Mithat je pojasnio ovu stvar. Pravljenje, dakle, razlike između tekfira imena i tekfira kazne. Znači oni su pravili razliku ove dvije stvari. I zato onaj ko ne zna njihove termine, ne vrati se na njihov drugi govor, kao što ovaj govor koji sam spomenuli, ko oni spominju. Dakle, kažu vamo, mi ih ne tekfirimo, ali ih ne smatramo muslimanima. I onda čovjek ako ne zna njihove pojme, njihove termine, onda se zbuni, kažu kako vamo ne tekfiri, a ovamo kaže ne smatramo ih muslimanima. I zato kažu u nastavku te fetve, i zato nije dozvoljeno za njih ni moliti, činiti istihfar, ni klati za njih. Znači sve propise koji se vežu za koga? Za kafira. Dakle, dao im sve propisa kafira. Nije dozvoljeno da kolješ za njega, kao sadaku. Nije dozvoljeno da moliš za njega, da činiš istihfar. A sve su ovo propise za koga? Za kafira. Znači on mu dao propis kafira, dao mu ime kafira. A se radi o ovom drugom tekfiru kazne, gdje oni ne znaju je li uspostavljen dokaz ili ne. I tada ti nije dozvoljeno reći da je takav čovjek u džehennemu, da je kafir kafirom kazne. Kufrom kazne, ne kufrom imena, nego kufrom kazne. I zato rekao, ako čovjek ne prostudira, ne sakupi govor u leme, nego uzme, kao što pojedini rade, ako uzme ovaj jedan govor, zapostavi sve ovamo tekstove drugove šejha Muhammeda Wahaba i njegovih učenjaka, sinova i ovih potomaka koji su pojasnili njegov govor, pojasnili njegov cilj, onda će da upadne u zabludu. Ali ovdje je jedan drugi musibet. To, braćo, što čovjek izgradi jedan stav. I zatim nakon toga traži kako da opravda taj svoj stav, da podrži taj svoj stav. Znači nije prvo traži hak, istinu, nego izgradi stav, posle traži dokaze da podrže njegov stav. Ne, to je neispravno. I zatim se uhvati za neku najmanju stvar koju misli da je dokaz i kači se za nju, ko davednik za slamku. Ne, nego ti traži hak, istinu. Pa gdje je hak, istina? Povodi se za njom, a ne ti si donio već ranije, tu je hak, onda tražiš bilo šta, bilo koje shvatanje, bilo koji govor šejha, samo da bi potkrepio tvoj mišljenje. To je dakle musibet. أو من غير ماء تجري أين جهاد رسول الله أو من Ukoliko osoba čini djelo širk, velikog normalnog širka koji ga izvodi iz vjere, onda nema apsolutno nikakve sumnje da takva osoba tim djelom izlazi iz islama i da njegovo djelo propada, makar to bio namaz, makar to bio zekat, makar došao sa djelima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, jer Allah tebareke ve taala se upravo obraća poslaniku pa kaže: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ.
a tebi je objavljeno i onima prije tebe, dakle poslanicima, vjerovjesnicima koji su bili prije Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da ukoliko bi širk učinio, tvoje djelo bi propalo i ti bi na sudnjem danu bio od onih koji su izgubljeni, koji su u propasti. Dakle, ovo je ajet kojim se Allah subhanahu wa ta'ala obraća svom najodabranijem stvorenju, Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, i kaže između ostalog da je to bilo objavljeno i njemu i vjerovjesnicima prije njega. Stoga ukoliko osoba čini jasan i otvoren širk, veliki širk i kufr, time dakle izlazi iz Islama. I s obzirom dakle da je izašao iz Islama, nakon toga više mu nije dozvoljeno nazivati selam takvoj osobi, jer na takvu osobu više nije selam, mir i spas. Na takvu osobu nije mir i spas, već je dakle takvoj osobi Allah subhanahu wa ta'ala objavio rat ukoliko se ona ne pokaje. A što se tiče dakle dave, treba dakle da izbjegava nazivanje jasnog selama, ili dakle da naziva selamu ala men ittaba al huda, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pisao pisma nevjerničkim vladarima, neka je selam na onoga koji slijedi uputu i slično tome, ali dakle ne treba se nazivati selam, jer Allahov selam, mir i spas pripada vjernicima mu'minima, a ne pripada dakle nevjernicima i kafirima. Ili s druge strane čekaj da ti on nazove selam pa mu zatim nakon toga uzvrati selam. Buhari u svojoj knjizi Adabul Mufrad bilježi predaju od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhu da kaže: kada bi mi Firaun rekao barakallahu fik, ja bih mu rekao wa fike barakallah. Dakle odgovorio bi mu na to. Da bi mu on rekao neka na tebe Allahov blagoslov, beričet, on bi mu odgovorio i na tebe. Na taj način bi mu odgovorio, kaže Abdullah ibn Abbas, a Firaun je, kaže, mrtav, preselio je. Iz toga ulema između ostalo kaže da kada jevreji ili kršćani nazovu jasan i otvoren selam, dakle jasno kažu assalamu alaikum, a ne dakle dvosmisleno pretvaraju se da nazivaju selam, a u stvari kažu assamu alaikum, neka je na vas smrt, kao što su to činili jevreji, pojedini jevreji za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i na taj način mu nazivali selam. Dakle, ako nazovu jasan selam, assalamu alaikum, onda kaže između ostalog ulema da im je obaveza uzvratiti selam i reći wa alaikum salam. Zadržati dakle na tome, reći wa alaikum salam. Zbog čega? Zbog uopćenitosti Allahovi subhanahu wa ta'ala riječi wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kada vam se nazove selam, vi uzvratite lepšim od njega, lepšim selamom. Kada ti se kaže selamu alaikum, ti uzvrati, musliman kad ti nazove selam, assalamu alaikum, ti uzvrati wa alaikum salam wa rahmetullah, neka još ljepše bude, ili još ljepše dodaj i kaži wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Dakle, uzvrati još ljepšim, eurudduha, ili ako ne uzvratiš još ljepšim, onda samo uzvrati taj selam i kaži wa alaikum salam. Stoga dakle, u nazivanju selama je problem i ne može se nazivati selam takvim osobama, a inša Allahu ta'ala kada je u pitanju odgovor na selam, onda tu bi idnillahi ta'ala nema problema zbog onoga što smo malo prije spomenuli, a spominje između ostalog i šejh Ibn Uthaymin u Rijadu Salihin, isto tako i to je fetva šejha Albanija rahimahullahu ta'ala, da se dakle kršćanima i jevrejima ukoliko nazovu jasan i otvoren selam, da im je obaveza uzvratiti na taj selam, a Allah tebareke ve ta'ala najbolje zna. أو من غير دماء تجري أين جهاد رسول الله. Ovo pitanje zahtijeva detaljnije pojašnjenje, a ja ću odgovor na ovo pitanje prepustiti šejhu Aliju Hudajru hafizahullahu ta'ala, kome je bilo postavljeno slično pitanje. Ja ću dakle pročitati pitanje i pročitati odgovor šejha Alije Hudajra hafizahullahu ta'ala. U pitanju stoji: da li je dozvoljeno raditi kao advokat u okviru džahilskih laičkih zakona pod izgovorom koristi muslimana i odbrane od njih ukoliko muslimani budu izloženi proganjanju taguta. Dakle, takvi tvrde da rade dakle kao advokati u okviru laičkih i džahilskih zakona pod izgovorom da koriste dakle muslimanima onda kada ih taguti proganjaju, optužuju raznoraznim optužbama i tako dalje. Pa kaže šejh hafizahullahu ta'ala u odgovoru:
nije dozvoljeno ukoliko se veže za određene zakone i sisteme koji su oprečni šerijatu. Jer rad po zakonima koji su oprečni Allahovom šerijatu, a takva osoba zna da su oprečni i radi to dobrovoljno, dakle nije priseljena, to je kufr i riddet i iman u taguta. Dakle to predstavlja kufr, riddet, otpadništvo i iman u taguta, wal-i'iyadu billah, da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. A uzvišni kaže: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bih. Zar ne vidiš one koji tvrde da su povjerovali u ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije tebe, a žele da im se pred tagutom sudi, a naređeno im je da u njega zanevjeruju, to jest da učine kufru taguta. Pa kaže dalje: a ako radi, dakle, kao advokat i brani muslimane bez da počini kufr ili masijet, grije, i nije zadovoljan laičkim zakonima i ne ide po njima i ne radi, dakle, u okrilu tih laičkih i džahilskih zakona, onda u takvom slučaju nema prepreke zbog hadisa poslanika sallallahu alaihi wasallam: men istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, ko je u stanju, ko može da koristi svom bratu muslimanu, neka mu koristi. I kaže uzvišeni tebareke ve taala: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara", onaj ko radi i koliko trun dobra, vidjet će ga. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "El muslimu lil muslimi kal bunyan", musliman je, dakle, muslimanu poput zgrade, to jest čvrsto su vezani i potpomažu jedni druge. Dakle, iz ovog citata, to je fetve šejha Alija Hudajra hafizahullahu ta'ala, je jasno da je dozvoljeno da čovjek radi kao advokat pod uslovom. Prvo, dakle, da se ne veže za laičke i kafirske zakone, u smislu da kada brani osobu, da je ne brani na osnovu laičkih i džahilskih zakona i ne govori na osnovu člana tog i tog zakona, tog i tog, već brani osobu i pojašnjava, dakle, njegov baraet, njegovu nevinost i tako dalje. I dakle, normalno da se radi o muslimanu, da brani muslimana, a ne, dakle, da brani kafira. Ako se radi o takvoj situaciji, dakle, da će braniti prije svega muslimana i neće se vezivati za džahilske i laičke zakone, već će braniti osobu i pojašnjavati njenu nevinost, tada u takvom slučaju nema prepreke da brani takvu osobu zbog uopćenitosti riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, hadisa kojeg je šejh spomenuo: ko je u stanju od vas da koristi svom bratu, neka mu koristi. Želim samo da napomenem, da neko ne bi shvatio na osnovu ovoga da mi dozvoljavamo da čovjek studira pravo. Ne, dakle, to apsolutno ne dozvoljavamo, jer izučavanje prava u današnjem vremenu nije dozvoljeno zbog raznog kufra i širka kojeg u sebi sadrži i zbog toga što čovjek prisustvuje tim predavanjima u kojima se iznosi kufr i širk i prilikom ispita dužan je da piše stvari koje su kufr i širk i tako dalje i tako dalje. Stoga, dakle, ovdje se radi da pretpostavimo da se radi o osobi koja je završila to pravo, zatim nakon toga se pokajala i u određenim situacijama desi se da je brat optužen, da mu prijeti zatvor i tako dalje. Dakle, pa nastoji da odbrani tog brata i brani ga, tada mu dozvoljavamo u takvom slučaju da radi kao advokat tada, i opet rekao smo pod uslovom da se ne vraća na džahilske i laičke zakone, već da samo pojašnjava nevinost, baraet takve osobe, takvog brata koju, dakle, koju on brani, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. وأنا أدعوكم وأنادي يا قومي. Wallahi, nemamo što da kažemo osim da se požalimo Allahu tebareke ve taala, kao što je rekao Jakub alejhi selam: innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ja se žalim samo Allahu tebareke ve taala. Žalim se samo Allahu tebareke ve taala. I mi se žalimo samo Allahu subhanahu wa taala i molimo Allaha tebareke ve taala da uputi takve ljude. Da uputi takve ljude koji daju prednost onim ljudima koji su u najmanju ruku novotari. Ali pored toga daju takvim osobama prednost na svojom braćom koja su muvahidi. Kada bi ih tako vidjeli selefu salih, vallahi žestoko bi se ponijeli prema njima. A poznat je mevkif, stav
ehli sunnata wal džemata i uleme selefa prema novotarima koji su činili mnogo manje novotarije od tih takvih ljudi, a oni dakle napadaju svoju braću, a s druge strane prijateljuju, vole, brane i štite one ljude koji su u najmanju ruku novotari. S druge strane, da musibet bude još veći, dakle i sami ste čuli one koji isto tako nose te takve titule, koji se bez imalo stida i srama obraćaju dakle široj masi i govore kako oni čestitaju takvim organizacijama i takvim udruženjima koje su otvorena i koja su dakle specifična za borbu protiv braće muvahida i daja i muđahida, boraca na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu, a vallahi su to krupne stvari i vallahi će biti pitani pred Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Mi se nećemo zauzimati njima, niti spominjati njihova imena, pojašnjavat ćemo greške, bile one velike ili male, katastrofalne ili ne, i upozoravati dakle Allahove subhanahu wa ta'ala robove, jer Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala je bio upitan ko ti je draži, osoba koja govori o novotarima ili osoba koja je u i'tikafu. Normalno ona osoba koja je u i'tikafu, ona čini ibadet, čini samo ibadet Allahu tabaraka wa ta'ala, uči Kur'an, zikr, klanja i tako dalje. Dakle, čini samo ibadet. Pa kaže Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala, draži mi je onaj koji govori o novotarima. Zašto? Kaže, zato što onaj koji govori o novotarima, njegova korist se vraća svim muslimanima. Dok onaj koji i'tikafi, korist se vraća na njega samog. Ne prevazilazi dakle druge, već se vraća na njega samog. A dok onaj koji govori protiv novotara, korist takvog se vraća i njemu i svim muslimanima. I njemu i svim dakle muslimanima. Stoga molim Allaha tabaraka wa ta'ala da uputi takve osobe i pozivam dakle takve da stanu uz svoju braću muvahide. Ovo se odnosi na one koji su još uvijek muslimani, koji nisu izašli za Allahove tabareke wa ta'ala vjere. Pozivam dakle takve da stanu u svoju braću muvahide, da odaberu pravi saf, ispravan saf, a da se okane onih ljudi koji su u najmanju ruku novotari, oko čega se neće raspravljati nijedna razumna osoba. Ne govorim dakle o propisu koji je više od toga, o tome dakle drugi put, ali kažemo u najmanju ruku jesu novotari, a poznat je stav selefu saliha spram dakle novotara. أرض الكفار أناس فمرادي أن يرضى الله إن أرض ne dakle po ispravnijem mišljenju učenjaka ahli sunnata wal džemata, jer je konsenzus ashaba, tabi'ina, tako dalje, da onaj ko ostavi namaz, da takav nije musliman, a onaj ko klanja samo džumu namaz, takav se ne smatra da uopćenito dakle klanja namaz, već je njegov propis oni koji ne klanjaju namaz. Njegov propis jeste propis oni koji ne klanjaju namaz. Osoba ukoliko u toku sedmice jede jednom, 6 dana ne jede, a zatim samo jedan dan jede i to jede malo, dakle doručke samo na primjer, da se takva osoba ne naziva sitom osobom, već se kaže za nju da glađuje. Isto tako i osoba koja ne klanja, prođe dakle 7 dana, prođe koliko namaza, dakle 34 namaza, zatim nakon toga klanja 35. namaz, takva osoba dakle se ne smatra od onih koji povremeno klanjaju, a povremeno ne klanjaju, to jest ostavljaju namaz, i zbog toga dakle takvoj osobi se neće klanjati dženaza, ne ukopava se kao musliman, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Uzmi u obzir dodatno, dragi brate, da pojedini učenjaci poput Ishaqa ibn Rahuvejha rahimehullahu ta'ala, zatim Abdullah ibn Mubareka i prije njih određeni ashaba poput Mu'adha ibn Džebela, Abdurrahmana ibn Aufa, ibn Mas'uda i drugi ashaba su bili mišljenja da osoba koja namjerno ostavi jedan namaz tako da istekne njegovo vrijeme, da takav izlazi za Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Ako je takav slučaj sa onim ko ostavi jedan namaz, kakav je tek slučaj sa onim ko ostavi 34 namaza u toku jedne sedmice, a samo jedan obavlja? Pa dodaj nakon toga još kakav je tek onda slučaj sa onim ko ostavi godišnje sve namaze, pa nakon toga dodaj uz to kakav je tek onda slučaj sa onim
kako kaže šejhul Islam, kome prođe čitav život, a on ne pusti, to jest ne spusti svoju glavu Allahu tebareke ve taala na seždu, pa da li to, kaže šejhul Islam, proizilazi iz imana ili pak proizilazi iz nifaka, iz zindikluka, iz srca koje je ispunjeno nifakom i zindiklukom, ali naglašavam i napominjem da je ovo mesela oko koje su se razišli islamski učenjaci, stoga neće se dakle negirati onome ko zauzme oprečno mišljenje, to jest onome ko smatra da je ostavljač namaza musliman i zato na osnovu toga smatra ga muslimanom i klanja namaz takvoj osobi, neće se dakle smatrati dok god je to uradio na osnovu dokaza, a ne na osnovu slijedjenja strasti, neće se niti smatrati fasikom, niti smatrati zabludilim novotarom, a kamoli da se takva osoba tekfiri na osnovu pravila ko ne tekfiri kafiri i on je sam kafir i tako dalje i tako dalje. Ne, dakle to apsolutno ne dolazi u obzir, već onaj ko takvog smatra da je musliman, taj će mu klanjati dženazu, onaj koga ne smatra muslimanom, nije mu dozvoljeno klanjati mu dženazu, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. من غير دماء تجري أين جهاد رسول الله يا قومي أنتم في وادي وأنا أدعوكم وأنادي يا قومي أنتم في وادي وأنا أدعوكم